Škotska doktorka Catherine MacPhail došla je u Srbiju tokom Prvog svetskog rata kako bi pomagala u lečenju ranjenika i obolelih od tifusa. Put ju je od Kragujevca vodio do Sremske Kamenice, gde je osnovala dečiju bolnicu. Da se ne bi zaboravilo njeno delo, bračni par Vanja i Slobodan Prodić iz Novog Sada napisao je knjigu posvećenu ovoj humanoj ženi. Doktorka Catherine MacPhail je jedna nesebično požrtvovana plemenita žena koja je iz dalke Škotske došla u naše krajeve da pomogne srpskim vojnicima. Njena životna priča su u stvari niti koje povezuju Škotsku i Srbiju, koje povezuju njen rodni Glazgov i Kragujevac, a samim tim i Kragujevac i Novi Sad odakle mi dolazimo. Promocija u prostorijama Gradskog odbora Socijalističke partije Srbije organizovana je u okviru saradnje foruma žena SPS-a iz Kragujevca i Novog Sada. Predstavljanju knjige prisustvovala je i ministarka zadužena za demografiju i populacionu politiku Slavica Đukić-Dejanović. Članice foruma žena SPS-a širom su otvorile vrata u povodu spoja tradicije i budućnosti. I kao što moderne tehnologije omogućavaju mnogo toga, kao što vidite mladim članicama SPS-a, hteli bismo da naše sugrađanke, Kragujevčanke, ali i svaka žena u Srbiji, u Novom Sadu, u Vojvodini, zapravo napravi taj spoj modernih tehnologija i sećanje na tradiciju koje su nam model kakve treba da budemo. Ova promocija je organizovana zato što je pred nama veliki međunarodni praznik žena 8. mart i rešili smo da prvog dana u mesecu u kojem se taj praznik obeležava, na najbolji mogući način obeležimo i podsjetimo se na naše divne heroine žene koje su dale doprinos za naše društvo. Promociji knjige, pored članova SPS-a i foruma žena ove partije iz Kragujevca i Novog Sada, prisustvovala je i novosadska pevačka grupa Iskra. Predstavnici foruma žena najavili su niz akcija u narednom periodu.